Mi smo po drugi put došli u Beograd da kažemo vladi Srbije da ima Srba koji žive i južno od Ibra i koji su također protiv Briselskog sporazuma, poručuju Srbi sa Kosova koji su se danas okupili ispred zgrade vlade. Oni upozoravaju da će Briselskim sporazumom Srbi nestati sa Kosova i Metohije. Na današnji sastanak u vladi pozvani su 5 predsjednika okruga sa prostora Kosova i Metohije. Mi pouzdano znamo, dakle, da 4 njih se već javno izjasnilo da prihvata nedavno potpisani sporazum u Briselu. Ta 4 pripada strankama vlasti, dakle, 2 iz redova Srpske napredne stranke, a 2 iz redova SPS-a. I 1 je samostalni, dakle, ne pripada nijednoj stranci. Želim da kažem da ti ljudi ne predstavljaju narod. Dakle, to su ljudi koje je imenovala vlada, to su činovnici vlade i oni ovdje bukvalno dolaze po svoje mišljenje. Dakle, oni i da žele, ne mogu da vladi prezentuju stav naroda jer nisu iz naroda. Ovi ljudi koji su pored mene predstavljaju narod i oni su ti koji imaju puni legitimitet da kažu šta narod misli. Prema navodima, predstavnici Srba južno od Ibra nisu dobili poziv za današnji sastanak u vladi Srbije, na kome predstavnici vlasti razgovaraju o Briselskom sporazumu sa predstavnicima Srba severno od Ibra.